Premijer Aleksandar Vučić istakao je danas u razgovoru sa zamenikom premijera Ruske federacije Dimitrijem Rogozinom da Srbija ispunjava sve obaveze na evropskom putu i da nije i neće uvoditi sankcije Ruskoj federaciji. Kao što vidite, ja nemam problem da svuda, kako sam vam to govorio, govorim istinu i govorim isto. Dakle, tako i pred našim prijateljem Rogozinom, da Srbija je na evropskom putu. Ovde, pored zastave Republike Srbije, vidite i zastavu Evropske unije. Srbija ispunjava svoje obaveze na evropskom putu, ali Srbija nije uvela i neće, dok je ove vlade, uvoditi sankcije Ruskoj federaciji. To sam rekao na svakom mestu u Briselu, to sam rekao u Vašingtonu, to sam rekao i u Moskvi. Vidim da ima mnogo zemalja Evropske unije koje mnogo manje poštuju brojne obaveze koje Evropska unija nalaže nego što je to Republika Srbija. Srbija se ponaša mnogo više evropski nego mnoge članice Evropske unije po brojnim pitanjima, ne po jednom, dva ili tri pitanja, već po brojnim pitanjima. Tako da mi ne želimo i nećemo da kvarimo svoje odnose sa našim ruskim tradicionalnim prijateljima, a da li će neko nešto da nam zameri, pa zamere nam svašta. Zamerili su nam i to kada smo reagovali i kada sam govorio da neki lažu, kada su izmišljali aferu Tamnava i neke druge stvari, pa su se i u to mešali, šta ćete? A nekima ne smeju da pisnu kada urade mnogo teže stvari. Šta da radite? To je valjda, to su ti isti aršini, isti standardi koji za sve nas važe. Ali svejedno, Srbija ostaje posvećena svom evropskom putu i radiće sve da ubrza svoje evropske integracije. Istakavši da su sve zemlje u okruženju članice NATO-a, Vučić je podvukao da je samo Srbija vojno neutralna i da će tako ostati. Što se tiče navodnog pritiska, ja nisam osetio tu vrstu pritiska, mene niko ne poziva telefonom. Vodim vladu koja je nezavisna i suverena. Republika Srbija je u ranijem periodu, u vreme nekih drugih skupštinskih većina, donela deklaraciju o vojnoj neutralnosti, to je za nas obavezujući akt. Mi smo vojno neutralni, ne idemo ni u jedan vojni savez, čuvamo ljubomorno svoju slobodu, svoju nezavisnost, nikome ne želimo ništa loše. Samo nemojte da nam govorite da je naša pretnja to što kažemo da ćemo da zaštitimo svoju zemlju. Pošto ako nekome kažete da ćete da zaštitite svoju zemlju, to je naša ustavna obaveza, a ne naša pretnja. I to moraju svi da znaju. I to je velika razlika u odnosu na one koji samo njima znanih razloga žele da imaju lansirne rampe i balističke rakete. Jer neko mora da nam objasnije čemu. A zašto to služi? A protiv koga ćete to da upotrebite? Ne uzimate to za muzeje? Ili za koga se to neko sprema? A naše je da pronađemo ono što mi možemo najadekvatnije i najjeftinije moguće, a da zaštitimo svoj narod i svoju zemlju. Najviše bih volio da se priča samo o ekonomiji, jer su ekonomske teme i o našem razgovoru danas dominirale, dominiraće i u buduće, ali svima koji misle da je došlo vreme ili da se vratilo vreme u kojem mogu da gaze Srbiju, poručujem da to mogu da zaborave. Premijer je ponovio da je Srbija za mir, punu stabilnost u regionu, za najbolje odnose sa svim susedima, da nikada nikoga neće napasti, ali da mora da štiti svoju teritoriju i građane. Srbija je za mir, punu stabilnost u regionu, Srbija je za najbolje moguće odnose sa svim svojim komšijama, sa svim ljudima. Srbija nikada nikoga neće da napadne. Srbija jedino što radi, to je da uvek i u svakom trenutku može da zaštiti svoju teritoriju, svoju zemlju i svoj narod. Dakle, mi i pretnje nekih drugih i to što ćute i to što ne odustaju od nabavljanja veoma snažnog i ofanzivnog oružja, mi na to ćutimo, ne radimo ništa. Gledamo da se sami snađemo koliko možemo, a tamo gde ne možemo, tamo ćemo da učestvujemo na tržištu i da pokušamo da nabavimo ono što nam je potrebno. I to je sve. Ja mislim da je to fair odnos, da je za nas mir i stabilnost u regionu su najvažniji. Mi očekujemo od naših ruskih kolega da nam saopšte šta je to što oni misle po tom pitanju. Oni će tek da krenu u ozbiljnije analize i da vidimo kako i na koji način možemo naše probleme da rešimo. U svakom slučaju, i po tom pitanju kao i po svim drugim pitanjima, mi ćemo našu saradnju da nastavimo. Potpuno uveren da prijateljstvo Srbije i Rusije
može da bude unapređeno još konkretnijom i ekonomskom i svakom drugom vrstom saradnje i mislim da je Srbija pokazala da se ponaša kao nezavisna, suverena zemlja i zahvalni smo i Ruskoj federaciji što to opredeljenje Republike Srbije da bude i nezavisna i suverena i vojno neutralna zemlja poštuje. Razgovaralo se i o izgradnji dodatnih kapaciteta za skladištenje gasa u Banatskom dvoru. Bilo je reči o saradnji Ministarstava poljoprivrede, izdavanju bankarskih garancija i investiranju u srpske fabrike za proizvodnju hrane i pića. Na sastanku je bilo reči i o građevinarstvu, gde se također otvorio prostor za srpske kompanije, kao i o dugoročnijem načinu izdavanja dozvola, dok je istovremeno velika pažnja posvećena i turizmu sa ciljem da se privuče što veći broj turista iz Rusije u našu zemlju i obrnuto. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić istakao je danas u razgovoru sa potpredsjednikom vlade Ruske federacije Dmitrijem Rogozinom da Srbija neće tražiti ustupke od Rusije, iako sa pravom može mnogo toga od nje da očekuje. Predsjednik Srbije istakao da su izvanredna politička i ekonomska saradnja doprinjele unapređenju vojno-tehničke saradnje. Potpredsjednik ruske vlade Rogozin je naglasio da će nalog predsjednika Putina da detaljno ispita i predloži šta je Srbiji potrebno ispuniti u najkraćem mogućem roku. On je preneo poruku predsjednika Rusije da visoko ceni rezultat posete predsjednika Nikolića Rusiji, konstatujući da su odnosi iskreni i bratski. Osvrnuvši se na situaciju na Kosovu i Metohiji i eurointegracije, predsjednik Nikolić je rekao da je Srbija posvećena dijalogu, ali da Priština sa jedne strane razgovara, a sa druge radi na sprovođenju nezavisnosti. Što se tiče Kosova, pravda i Rusija su na strani Srbije, rekao je potpredsjednik ruske vlade i dodao da je potrebno naoružati se strpljenjem i ne priznavati nezavisnost, što ni Rusija nikada neće uraditi. Predsjednik Nikolić je zatražio od Rogozina, navodi se u saopštenju, da prenese predsjedniku Putinu zahvalnost zbog podrške u Savjetu bezbednosti kada se glasalo o rezoluciji o Srebrnici i podršci da se ne dozvoli prijem Kosova u UNESCO. Istovremeno je zatražio od Rogozina da pomogne srpskim privrednicima da plasiraju proizvode na rusko tržište i da pozove investitore da ulažu u Srbiju. Poreski obveznici će od danas moći elektronski da podnose još 6 novih prijava, a puna primjena elektronskog sistema za poreske prijave počeće 1. marta ove godine, najavljeno je iz Poreske uprave Ministarstva financija. Direktorka Poreske uprave Dragana Marković pozvala je poreske obveznike da se pripreme za punu primjenu servisa, tako što će u probnom periodu od 2 mjeseca podnositi prijave elektronskim putem. U probnom periodu obveznici će i dalje morati poreske prijave da podnose na papirnom obrascu, dok će paralelno na portalu e-porezi da predaju nove elektronske obrasce. Zaduženja poreskih obveznika će se u prelaznom periodu formirati na osnovu pripremnih obrazaca. Elektronske prijave podnete u prelaznom periodu ne stvaraju poreska zaduženja, već su isključivo namenjena za edukaciju i testiranje. Od danas elektronska poreska prijava moći će da se podnese na premije neživotnog osiguranja, doprinose za osnivače, odnosno članove privrednih društava, samooporezivanje fizičkih lica, zatim za ispunjavanje obaveze zapošljavanja lica sa invaliditetom, te poreza na dobit po odbitku i poreza na dobit po odbitku koji ostvaruju nerezidentna lica. Poreska uprava će, kako je navedeno, uskoro na svom zvaničnom sajtu objaviti video uputstva za podnošenje ovih prijava elektronskim putem. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović poručio je nakon najnovijih terorističkih pretnji da će Srbija ostati stabilna i bezbedna zemlja za sve građane kao i za sve one koji u nju dođu. Važno je da građani Srbije znaju da žandarmerija i policija rade svoj posao maksimalno dobro. Trudimo se da građani Srbije ne osete nikakvo uznemiravanje ili ugroženost, rekao je ministar nakon obilaska komande žandarmerije.
Posle sastanka sa komandantom Goranom Dragovićem, kome je prisustvovao i vršilac dužnosti direktora policije Vladimir Rebić i starešine žandarmerije, ministar je izjavio da su razgovarali o bezbedonosnim aspektima i izazovima koji očekuju Srbiju u narednom periodu. Žandarmerija je jedna od jedinica koje su kičma bezbednosti Republike Srbije. Vidim da su maksimalno posvećeni poslu. Naš interes je da povećamo obučenost i opremljenost žandarmerije i policije kako bi odgovorili na sve što nas čeka u budućnosti, rekao je ministar Stefanović. Problem 1,6 miliona predmeta koji su u domaćim sudovima mogao bi biti rešen primenom novog zakona o izvršenju i obezbeđenju, kaže ministar pravde Nikola Selaković, koji dodaje i da je od 1. januara ove godine počela primena zakona o zaštiti prava na suđenje u razumnom roku, koji reguliše prava građana da im se sudi u razumnom roku. Primena ovog zakona građanima će olakšati dostizanje pravde već u ovoj godini. Zakon o izvršenju pruža veliku šansu da se problem izvršenja u našim sudovima, koji postoji decenijama, rešava na mnogo bolji, kvalitetniji i efikasniji način nego što je bio do sada, kaže ministar Selaković. Reč je inače o predmetima koji su okončani, presude donete, ali je njihovo izvršenje onemogućeno, objašnjava Selaković i dodaje da je tim zakonom vraćen institut žalbe, odnosno uveden dvostepenost u odlučivanju. To znači da će taj zakon dovesti do mnogo izvesnije, pravno predvidljivije i bolje sudske prakse. Taj zakon će građanima obezbediti u slučaju da imaju sudski spor koji traje dugo, mogućnost da se obrate predsjedniku suda. Ministar je naveo da će u slučaju postojanja povrede prava na suđenje u razumnom roku, predsjednik suda moći da naloži rešavanje konkretnog predmeta u znatno bržem roku, a ukoliko su povrede bile drastične, sledi i mogućnost materijalnog obeštećenja. U Srbiji je u prvih 7 dana ove godine evidentirano 513 saobraćajnih nezgoda u kojima je 7 osoba izgubilo život, a 225 je lakše i teže povređeno, kažu u Upravi saobraćajne policije. Takođe, otkriveno je u tom periodu više od 6.000 saobraćajnih prekršaja, a više od 400 vozača pod dejstvom alkohola je tokom praznika isključeno iz saobraćaja, kažu u MUP-u, i dodaju da je stanje bolje nego u istom periodu 2015. godine, kada je poginulo 12 osoba. Stanje bezbednosti saobraćaja na putevima u Srbiji je na zadovoljavajućem nivou, imajući u vidu veliki broj vozila koji je tranzitirao našom zemljom tokom praznika i veoma nepovoljne vremenske uslove. Saobraćajna policija je pre izvesnog vremena pokrenula proceduru da svaka kontrola vozila i vozača u saobraćaju podrazumeva i obavezno alkotestiranje vozača. Uprava saobraćajne policije uvek tokom novogodišnjih i božićnih praznika pojačava kontrolu alkoholisanosti učesnika u saobraćaju. Iz saobraćajne policije podsjećaju da se približava proslava Srpske nove godine i apeluju na vozače da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola, kao i da poštuju saobraćajne propise. Opština Negotin sprovodi javnu raspravu o temama koje su od javnog interesa u oblasti javnog informisanja do 11. januara 2016. godine. Teme koje predlaže opština Negotin biće dostupne na sajtu opštine Negotin www.negotin.rs, a predlog tema medijskog sadržaja koji su od javnog interesa u oblasti javnog informisanja na teritoriji opštine Negotin su sadržaji koji doprinose afirmaciji interaktivnog učešća građana u poboljšanju rada lokalne samouprave, zatim sadržaj značajni za privredni razvoj i stvaranje povoljnog privrednog ambijenta, sadržaj iz oblasti obrazovanja i nauke koji afirmišu rad obrazovnih institucija opštine Negotin, medijski sadržaj u oblasti kulture i očuvanja kulturnog nasleđa, zatim sadržaj namenjeni mladima koji promovišu stručna i naučna dostignuća, zdrav način života, nenasilje i značaj sporta. Zatim, veoma je važan i dokumentarno obrazovni sadržaj u domenu ljudskih prava i sloboda
sloboda, pravo na rad, programski sadržaj o zapošljavanju, starim zanatima, traženim obrazovnim profilima, inovacijama i programima u oblasti zapošljavanja. Medijski sadržaj edukativnog tipa iz oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja, zatim sadržaj edukativnog tipa iz oblasti borbe protiv korupcije, kao i istraživački medijski programi u oblasti borbe protiv korupcije. Također, obratit će se pažnja i na medijske sadržaje koji su značajni za očuvanje identiteta nacionalnih manjina koji žive na teritoriji opštine Negotin, potom sadržaj značajni za inkluziju osoba sa invaliditetom, medijski sadržaj posvećeni energetici, komunalnim temama, kao i promovisanju energetske efikasnosti i primjera dobre prakse na teritoriji opštine, zatim sadržaj iz oblasti zaštite životne sredine, edukativni programi, promocije i zaštita prirodnih resursa Negotina i okoline i informativno-obrazovni medijski sadržaj iz oblasti bezbednosti i unapređenja stanja bezbednosti na teritoriji opštine Negotin. Opština Negotin poziva sve zainteresovane činioce da uzmu učešće u javnoj raspravi. Primedbe, predlogi i sugestije se mogu dostaviti pisanim putem sa naznakom teme od javnog interesa u oblasti javnog informisanja na adresu opština Negotin, trg Stevana Mokranjca, broj 1, da naznačiti da je za Dejana Todorovića ili putem elektronske pošte na e-mail adresu dejan.todorovic@negotin.rs. Po okončanju postupka javne rasprave analizirat ćemo sve predloge i sugestije učesnika u javnoj raspravi, sačiniti izveštaj o sprovođenoj javnoj raspravi o temama koje su od javnog interesa u oblasti javnog informisanja i iste razmatrati na sednici opštinskog veća. U 2016. godini iz budžeta opštine Negotin za informisanje opština je izdvojila 8 miliona, a prezentacija i rasprava o predloženim temama biće organizovana 12. januara 2016. godine u 11 časova u maloj sali opštine Negotin. Dom kulture Stevan Mokranjac prigodnim programima na maloj sceni bioskopa Krajina i u kompleksu Mokranjčeve rodne kuće obeležio je 9. januar i 160. godišnjicu rođenja kompozitora Stevana Stojanovića Mokranjca, Negotinca koji je slavu rodnog grada proneo širom sveta. Program obeležavanja godišnjice rođenja Mokranjca počeo je polaganjem cveća na spomenik slavnom kompozitoru u dvorištu njegove rodne kuće. Cveće su položile predstavnici opštine Negotin, institucija kulture iz Negotina i Beograda i muzičkih škola koje nose ime slavnog Negotinca. Program je nastavljen u bioskopu Krajina, proslavom Svetog Stefana, slave Doma kulture i Mokranjčevog imendana, uz prisustvo episkopa Timočkog Ilariona, koji je u slavu i čast Svetog Stefana, uz sasluženje negotinskog sveštenstva i uz pratnju hora Hrama Svete Trojice, i domaćina slave magistrom Milanom Radisavljevićem prelomio slavski kolač. Brojne goste na početku programa pozdravio je predsjednik opštine Negotin Jovan Milovanović. U čast rođenja slavnog srpskog kompozitora predstavljen je DVD crkvene pevačke družine Branko iz Niša sa delima Stevana Stojanovića Mokranjca. Priređena je i promocija 17. broja časopisa Mokranjac, a predstavljeno je i dopunjeno izdanje monografije 50 godina Mokranjčevih dana, koja je prezentovana septembra prošle godine tokom jubilarnog festivala. U muzičkom delu programa nastupio je dečji hor Vivak, muzičke škole Stevan Mokranjac, kao i mladi pijanisti iz Niša. Prvi deo zimskog raspusta za osnovce i srednjoškolce u centralnoj Srbiji je završen, dok u Vojvodini raspust traje do 14. januara. Ove školske godine zimski raspust u centralnoj Srbiji podeljen je u dva dela, a prema kalendaru obrazovno-vaspitnog rada za 2015-2016. Godinu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, učenici se odmaraju 8 dana u januaru i 12 dana u februaru. Prvo polugodište završava se 29. januara. Drugi deo raspusta počinje u ponedeljak, 1. februara, a završava se u petak, 12. februara. Drugo polugodište počinje nakon zimskog raspusta i državnih praznika 17. februara. U toku školske godine učenici imaju zimski, prolećni i letnji raspust.
U subotu 9. januara održan je tradicionalni 32. božićni uspon na Rtanj. Akcija je okupila planinare iz svih krajeva Srbije i Republike Srpske. U akciji je učestvovalo oko 800 planinara iz 70 planinarskih društava. Vrh Šiljak osvojilo je i petoro planinara iz Negotinskog planinarskog društva Deli Jovan. Većina učesnika uspela je da se popne na sam vrh. O bezbednosti planinara brinula je Gorska služba spasavanja, a uprkos tome što je staza bila klizava, samo je troje planinara zadobilo lakše povrede. Uspon na Rtanj uspešno su organizovali članovi planinarskog društva Dragan Radosavljević iz Zaječara. Između ostalih, pomoć u tome pružila im je i mesna zajednica Rtanj, koja je ustupila svoje prostorije organizatorima akcije. U prostorijama šah kluba Hemičar u Negotinu održan je tradicionalni božićni brzopotezni turnir. Učestvovalo je 10 igrača. Prvo mesto osvojio je Klimentije Gulicovski sa 7 poena, drugo mesto Dragan Stanojević sa 5,5 poena, a treće i četvrto mesto podelili su Vladimir Dragić i Zoran Kostić sa po 4,5 poena. U Srbiji 12. januarskog dana promenljivo oblačno, na istoku ujutru oblačno, ponegde sa slabom kišom. U ostalim krajevima malo do umereno oblačno i suvo. Veter umereni jak, južni i jugozapadni. Na severu i u planinskim predelima sa udarima olujne jačine. Jutarnja temperatura od 3 do 11, u Negutinskoj krajini oko nule. Najviša dnevna temperatura od 14 do 18, a u Negutinu i okolini oko 10 stepeni. Alta boje. Za rešenje svih dilema i problema oko opremanja kuće svoje, najbolje su Alta boje. Sve za fasadu, lakovi, boje, podna i zidna keramika, veštačka trava, galerija podova, veliki izbor rasvete, tepisi, zavese, oprema za kupatilo i sve to uz savršene kombinacije boja. Iz Alte poručuju da su njihovi partneri njihov uspeh, a saradnja sa renomiranim kompanijama iz zemlje i inostranstva njihov ponos. Sa Altom pratite trendove i kvalitet u odabiru dekora i materijala. Neka izgled vašeg doma bude u trendu s vremenom. Nalazimo se na Radovačkom putu BB, kontakt telefon 541 485. Alta boje.